Dobar dan i dobrodošli u dvorac Nova Kraljevica, odnosno u centar kulturno-turističke rute Putovima Frankopana. Evo, kao što sam rekla, nalazimo se u dvorcu Nova Kraljevica, dvorcu koji je zamišljen da bude centar cijele kulturno-turističke rute Putovima Frankopana, koja se inače proteže na tri županijske regije na području otoka Krka, Vinodola i Gorskoga Kotara. Frankopani su Kraljevicu koristili kao luku svoga grada Hreljina. Međutim, novi zamah Kraljevici su donijeli s njima obiteljski povezani Zrinski. Nalazimo se u okolišu dvorca Nova Kraljevica, dvorca kojega je na samome ulasku u Bakarski zaljev sredinom 17. stoljeća započeo graditi Petar Zrinski. Pretpostavlja se da je upravo estetici uređenja dvorca doprinijela njegova supruga, jedna od najpoznatijih žena iz loze Frankopana, Ana Katarina Frankopan. Nalazimo se u posjetiteljskom centru Kraljevica, središnjem centru kulturno-turističke rute Putovima Frankopana, odnosno prostoru u kojemu upoznajemo naše posjetitelje sa cjelokupnom kulturno-turističkom rutom Putovima Frankopana. U svim našim centrima koristimo brojne multimedijalne interaktivne sadržaje poput ove karte putem koje se posjetitelji mogu upoznati sa svih 20 posjeda koji se nalaze u kulturno-turističkoj ruti Putovima Frankopana te saznati neke osnovne i servisne informacije za svaki od njih. Osim interaktivne karte, ovaj ekran nudi tri zanimljiva sadržaja poput edukativnog filma Upoznajmo Frankopane, vremenske lente sa 14 najistaknutijih frankopanskih ličnosti i frankopanske gatalice koja vam proriče vašu sudbinu, odnosno kazuje u koji frankopanski kaštel morate nastaviti dalje svoj put. S obzirom da je dvorac Nova Kraljevica, kao što smo već rekli, bio građen kao rezidencijalni dvorac Zrinskih i Frankopana, upravo o njihovom imetku i bogatstvu svjedoči i ovaj originalni mramorni kamin smješten u jednoj od kula dvoraca. Pretpostavlja se da je taj crni mramor stigao čak iz dalekoga Egipta u ove krajeve. Evo, iza ovih vrata se nalazi novouređeni interpretacijski centar Kraljevica sa temom urote Zrinsko-Frankopanske. Zašto je baš tema odabrana za ovaj prostor? Pa zato jer prema predaji se vjeruje da su upravo u ovome dvorcu ispred kipa Majke Božje u dvorskoj kapelici markiz Fran Krsto Frankopan i grof Petar Zrinski pristali jedan drugome na vjernost. Stoga se pretpostavlja da je upravo mjesto kovanja urote Zrinsko-Frankopanske dvorac Nova Kraljevica. Još jedan novi prostor u dvorcu Nova Kraljevica je upravo i ova moderna multimedijska dvorana. Ovaj prostor je zamišljen kao prostor za održavanje raznih sastanaka, edukacija, prvenstveno za potrebe naših projektnih partnera, odnosno za aktivnosti koje promoviraju Frankopane. Evo, upravo dvorac Nova Kraljevica je kroz veliki županijski projekt kulturno-turistička ruta Putovima Frankopana dobio najveću obnovu. Prošetali smo novo uređenim okolišem dvorca, divili smo se prekrasnoj novoj fasadi, također obnovili smo i 30 prozora dvorca, uredili smo sanitarne čvorove, postavili signalističke oznake i uz postojeći centar uredili još dva nova prostora koji su definitivno upotpunili i obogatili sadržaj i samoga dvorca i grada Kraljevice.